Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Požarevac za 21. februar zabeleženi su novi slučajevi koronavirusa u Braničevskom i Podunavskom okrugu. Broj novo inficiranih sa ukupnim brojem zaraženih od početka epidemije je sledeći. U Žagubici jedan novo zabeleženi slučaj od početka epidemije ukupno 258. U Velikom gradištu dva nova slučaje od početka epidemije ukupno 988. U Golubcu četiri nova slučaje ukupno 401. U Žabarima jedan novo zabeleženi slučaj od početka epidemije epidemije ukupno 230, u Kučevu također jedan novi slučaj od početka epidemije ukupno 578. Dva nova slučaja zabeležena su u Petrovcu na Mlavi od početka epidemije 1353. Devet nova slučaja zabeležena su u Požarevcu od početka epidemije ukupno 3307. Na području Podunavskog okruga u Velikoj plani devet nova slučaja od početka epidemije ukupno 2121. U Smederevu 20 novih slučajeva od početka epidemije ukupno 5.538. Šest nova slučaja zabelažena su u Smederevskoj palanci od početka epidemije ukupno 2.515. U Malom Crniću nije bilo zabelaženih slučajeva.